Novinar Zoran Vitorović komentarisao je reči nemačkog generala u penziji Harolda Kujata povodom rata u Ukrajini. Interesantno je ovo što je Harald Kujat, nemački general u penziji, koji je inače bio glavni inspektor Bundeswera, posle toga i predsjednik Vojnog komiteta NATO-a, rekao. On je rekao, pored svih simpatija i podrške koje imamo za Ukrajince, mi Evropljani moramo početi da razmišljamo i o sopstvenim interesima, a naš interes je da se ovaj rat što pre zaustavi, jer nas ova politika dalje eskalacija rata korak po korak vodi ka direktnom nuklearnom obračunu NATO-a i Rusije, ali na terenu Evrope. Pitanje je, kaže general Kujat, u kom pravcu će onda Amerikanci da se okreću i kako će se postaviti, rekao je on za Kurir televiziju. Kako prenosi Vitorović, general Kujat je ukazao na podjele u Evropi i mogući model zamrzavanja rata u Ukrajini. General Kujat je također rekao, meni se čini da mnogi evropski političari uopšte nisu svesni šta rade svojim izjavama. Mi imamo podjele. Imamo Francusku, Baltičke države i Poljsku koje žele da pošalju svoju vojsku u Ukrajinu, ali imamo Nemačku, Italiju i Mađarsku koje to ne žele. Petar Pavel, predsjednik Češke, smatra, koji je inače bio predsjednik Vojnog komiteta NATO, da treba zaustaviti sve ovo i ono što je Kujat jako interesantno predložio, jeste zamrzavanje ovog rata po konceptu dve Koreje. To bi značilo da Ukrajina zadrži postojeće teritorije koje ima, a da Rusi imaju de facto ono što su osvojili do sada i da se konflikt zaustavi. Pitanje je, kaže general Kujat, šta Putin želi. Da li želi samo te četiri oblasti da zauzme Odesu i da zaustavi na Crnom moru ili želi nešto drugo? Prenosi portal alo.rs.